Formiranje rezervnog sastava policije bi, ističe Incko, u Republici Srpskoj značilo još 1000, a ukoliko bi to isto uradila i Federacija BiH, bilo bi još nekoliko hiljada rezervnih policajaca. Međunarodna zajednica smatra da postojeća policija može odgovoriti na sve izazove, te da nije trenutak da se formiraju neke nove jedinice. Ali opet je pitanje zbog čega sve to. Međunarodni zajednici nije to jasno, jer mi mislimo da nema razloga da se osnuje rezervna policija bilo gdje. Pored toga nije ni jasno kako će se to finansirati, zbog čega sve to, duge cijevi i tako dalje. Ja mislim da je ipak bolje da ima manje oružanih ljudi, manje uniformi i manje oružja u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćemo da li će u Republici Srpskoj doći do tog rezervnog sastava ili ne, pošto je parlamentarni proces još u toku, ali šta ako dođe do formiranja? Ja, to je hipotetičko pitanje, ne bih odgovarao na hipotetička pitanja, ako će do toga doći ili ne, sigurno ćemo mi imati sastanak, pik na nivou ambasadora. Treba i vidjeti zakonski tekst, ali svakako sad ne mogu o tome špekulisati. Na održavanje sjednice PIK-a u prostorijama parlamenta reagovao je SNSD-u Nebojša Radmanović. On smatra da su parlamentarci u njihovim prostorijama domaćini, a da su predstavnici međunarodne zajednice gosti. Na taj moj stav je bilo reakcija nekih ambasadora, ali Incko nije dao da im odgovorimo. A željeli smo i Zvizdić i ja da repliciramo sa onim što su oni govorili. Nego je rekao gotovo hvala, završeno. Dakle, on se formalno održao taj sastanak s nama, da kažu da imaju raspravu. Većina ih je govorila da ne treba rezervni sastav policije. Ja lično mislim da nisu razumijeli uopšte o čemu se radi. Niste imali priliku da im to objasni. Novinare je zanimalo da li su ambasadori PIK-a zabrinuti zbog migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu. Ja imam osobno osjećaj da je Unsko-sanski kanton ostavljen sam, da mora općina Bihać sama rešavati te probleme. To je jako tužno. Kad znamo koliko ima još praznih prostorija i državnih zgrada, gdje bi se mogli migranti smestiti, i fali mi neka solidarnost sa gradnom načelnikom Bihaća. Ja mislim da ima u Republici Srpskoj ima još mjesta za izbjeglice. Vi se ne slažete, ja. Republika Srpska je veća od Izraela. Izrael ima 8 miliona stanovnika, da. I vi kažete da nema mjesta. Pa da, onda još lakše. Ako žele dalje, onda još lakše. Ne? Incko navodi da zakon o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu ne predviđa nekažnjavanje. Ističe da je svjestan da su građani BiH frustrirani i nezadovoljni, ali da se to nezadovoljstvo još nigdje ne vidi osim u odlasku iz zemlje. Nedavna zabrinjavajuća dešavanja koja se odnose na VSTV naglašavaju potrebu provođenja suštinskih reformi. I u VSTV-u treba da budu najbolji, najiskusniji i najcenjeniji u profesionalnoj zajednici. Što se tiče gospodina Tegeltije, vi znate da su neki disciplinski postupci završeni, odbačeni su. Međutim, podsjećam da je krivični postupak još uvijek u toku i u taj se postupak naravno neću miješati. Ruska federacija nije se pridružila kominikeu Upravnog odbora Savjeta za sprovođenje mira, jer je dokument, nažalost, pristrasan i jednosmjeran, ne odražava stvarnu situaciju u BiH, ne pokriva aktualne probleme i u suštini ne doprinosi jačanju međuetničkog pomirenja i konstruktivnog dijaloga, traženju kompromisa za unutrašnje pitanje u zemlji, saopšteno iz ambasade Rusije u BiH.